Svakog dana u Srbiji jedno dete oboli od raka i počinje borbu sa ovom strašnom bolešću. Kako bi dobio bitku sa kancerom, petogodišnjem Stojanu Radeki i Stare Pozove pomažu svi koji su čuli za njega. Fudbalski klub Radnički iz Nove Pozove u saradnji sa fudbalskim klubom Arena organizovao je humanitarni turnir u malom fudbalu. Prvog dana turnira male igrače je posetio i Stojan sa roditeljima. Kaže da voli fudbal, a navija za... Za Zvezdu. Za Zvezdu? Čujem da mama navija za Partizan. Ko navija za Zvezdu? Ja, mislim Partizan. Ti si stao na tatinu stranu, tata je Zvezdaš? Da. Učešće su uzele ekipe iz Staropazovačke opštine, fudbalski klubovi i fudbalske škole iz Batajnice, Zemuna i Beograda. Mi smo sami kao klub organizovali već za malu Icu iz Batajnice, istu humanitarnu utakmicu, i kao klub smo uvek se odazivamo na takve manifestacije. Fenomenalno, od jutros je stvarno dosta dece, dosta je roditelja došlo, što je jako bitno, i ljudi koji su van sporta i koji nemaju decu, oni su došli da pomognu, tako da evo došao je, kao što ste videli, i mali Stojan sa roditeljima, i tako evo krenuli smo, igraju deca, nastavljamo dalje. Pored glavnog cilja da se prikupe potrebna sredstva za Stojana, turnir je i način da se kod dece razvija sportski duh i humanost, što su ovi mališani i pokazali na terenu.